Ministarstvo unutrašnjih poslova raspisalo je konkurs za upis 1100 polaznika u Centar za osnovnu policijsku obuku za stručno osposobljavanje za obavljanje poslova uniformisanog policijskog službenika i to za potrebe svih 27 policijskih uprava u Srbiji za obavljanje poslova i zadataka uniformisanog policijskog službenika na radnom mestu policajac, saobraćajni policajac i granični policajac. Što se tiče policijske uprave Kruševac, predviđeno je da na konkurs bude primljeno ukupno 29 polaznika i od tih 29 polaznika 14 polaznika će se osposobljavati za radno mesto policajac, a 15 polaznika za radno mesto saobraćajni policajac za poslove saobraćajnih nezgoda. Uslovi konkursa, način podnošenja prijava i sve ostale informacije mogu se dobiti kako neposredno u policijskoj stanici po mestu prebivališta kandidata, tako i elektronskim putem na sajtovima Ministarstva unutrašnjih poslova i to na adresi www.mup.gov.rs i na internet stranici Centra za osnovnu policijsku obuku na adresi www.copo.edu.rs. Svi zainteresovani koji ispunjavaju uslove koji su propisani ovim konkursom mogu se prijaviti do 11. augusta kada traje konkurs. Što tiče samog postupka izbora kandidata, postupak izbora se sastoji iz tri dela i prvi deo je opšti lekarski pregled, zatim kvalifikacioni ispit i na kraju specijalistički lekarski pregled. Svako od ova tri dela postupka izbora su eliminacionog karaktera, što znači da ukoliko kandidat ne prođe jedan od ovih delova kvalifikacionog izbora, ne može da pređe u naredni deo. Svaki pojedinični deo traje otprilike jedan dan, tako da ovaj izbor, odnosno kvalifikacioni ispit, može da se kaže da traje tri dana. Inače, pripadnici policijske uprave u Kruševcu gotovo svakodnevno od trenutka od kada je objavljen konkurs za prijem polaznika za osposobljavanje u Centru za osnovnu policijsku obuku vrše upoznavanje građana sa svim onim uslovima koje kandidati moraju da ispune i to putem štandova, putem promotivnog materijala, deljenjem flajera i u neposrednom kontaktu građanima pružuju sve potrebne informacije kako bi znali šta je sve neophodno da bi oni konkurisali, odnosno da bi predali šta im je sve potrebno dokumentacije da predaju na konkurs. Što tiče samih uslova, prvi i osnovni uslov jeste da je državljanin Republike Srbije, zatim starosna granica od 18 do 24 godine za one kandidate koje nemaju završen kliničko-policijski univerzitet, da imaju završenu srednje obrazovanje u četvorogodišnjem trajanju, da imaju položen vozački ispit za upravljanje motornim vozilom B kategorije ili da su započeli obuku za upravljanje vozilom B kategorije i u tom slučaju im je potrebna potvrda da su započeli obuku. Nakon završetka konkursa, koji traje do 11. augusta, vrši se selekcija u kojoj vrši komisija u onim fazama, etapama kako sam već ispomenuo. Osnovna dokumentacija po ovim uslovima su uverenje o državljanstvu, izvod iz matične knjige rođenih koji treba da budu ne stariji od 6 meseci, zatim uverenje, odnosno diplome o završenim školama, kako srednje uverenje o diplomi o završenoj srednjoj školi, zatim uverenja o svakom razredu, odnosno završenoj godini i diplome o završenom stečenom obrazovanju na Kliničko-policijskom univerzitetu ako se radi o kandidatima koji su završili Kliničko-policijski univerzitet. Kandidati za polaznike se prilikom prijave na konkurs izjašnjavaju za koje od ponuđenih radnih mesta žele da prođu stručno osposobljavanje. Uslovi konkursa mogu se naći na sajtu Ministarstva unutrašnjih poslova i Centra za osnovnu policijsku obuku, a konkurs je otvoren do 11. augusta.